Udruženje studenata sa hendikepom Kragujevac je dobrovoljno, nevladino i neprofitno udruženje koje se bori za ostvarivanje i poštovanje ljudskih prava i izjednačavanje mogućnosti mladih i studenata sa hendikepom sa vizijom jednaka prava i mogućnosti za sve. Jedan od najvažnijih ciljeva udruženja je da se inkluzija što više implementira u osnovne i srednje škole i fakultete. U fokusu našeg delovanja, prvo to da kažem, jeste da pokušamo da razbijemo diskriminaciju koja se postavlja pred studente sa hendikepom, a samim tim da oni imaju veće mogućnosti za svoje studiranje, za školovanje. Većina kragujevačkih fakulteta još uvek nisu dostupni za studente sa hendikepom, što predstavlja veliki problem. Tu ne pričamo samo o arhitektonskim barijerama, već sve drugo što podrazumeva uopšte dostupnost fakulteta. Što se tiče drugih nekih izazova, mislim da se oni rešavaju su hodu već ovih 20 godina, dosta toga je rešeno, ovo nam je ostalo kao, nažalost, primarni problem, a to još uvek. Udruženje sprovodi brojne projektne aktivnosti. Trenutno su u toku javni radovi koji se realizuju u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a pojedini programi se finansiraju iz budžeta grada Kragujevca. Ovo udruženje svaku pažnju zavređuje i iz budžeta grada, uglavnom su to programi rada. Za ovu godinu je finansirano za program rada sa 300.000 dinara i zajedno sa forumom mladih sa invaliditetom, udruženje studenata sa hendikepom i te kako doprinosi svoj studentskoj populaciji, mladima, ali i srednjoškolcima. Udruženje okuplja i studente koji nemaju hendikep. Kroz organizaciju je od osnivanja do danas prošlo preko 200 studenata sa hendikepom i svi su završili fakultet.